Ćao drugari! Dobrodošli u Pametko kviz, gde svako pitanje čeka baš tebe. Opusti se, razmisli i zabavi se. Navedite državu koja počinje slovom A. Navedite životinju koja počinje slovom M. Navedite grad koji počinje slovom B. Navedite voće koje počinje slovom J. Navedite predmet koji počinje slovom K. Navedite marku automobila koja počinje slovom F. Navedite boju koja počinje slovom Z. Navedite sport koji počinje slovom T. Navedite reku koja počinje slovom D. Navedite ime koje počinje slovom S. Navedite državu koja počinje slovom K. Navedite povrće koje počinje slovom L. Navedite životinju koja počinje slovom P. Navedite deo tela koji počinje slovom R. Navedite glavni grad koji počinje slovom P. Navedite marku patika koja počinje slovom N. Navedite piće koje počinje slovom V. Navedite zanimanje koje počinje slovom L. Navedite državu koja počinje slovom Š. Navedite instrument koji počinje slovom G. Navedite životinju koja počinje slovom L.
Navedite predmet iz kuhinje koji počinje slovom T. Navedite grad u Americi koji počinje slovom Č. Navedite cvet koji počinje slovom R. Navedite marku telefona koja počinje slovom S. Navedite državu koja počinje slovom I. Navedite slatkiš koji počinje slovom Č. I navedite prevozno sredstvo koje počinje slovom A. Navedite more koje počinje slovom J. Navedite sportistu koji počinje slovom N. Navedite boju koja počinje slovom P. Navedite životinju iz mora koja počinje slovom D. Navedite državu koja počinje slovom B. Navedite kućni uređaj koji počinje slovom F. Navedite drvo koje počinje slovom H. Navedite grad u Srbiji koji počinje slovom N. Navedite odeću koja počinje slovom M. Navedite planetu koja počinje slovom M. Navedite marku automobila koja počinje slovom T. Navedite jelo koje počinje slovom P. Navedite državu koja počinje slovom T. Navedite životinju koja počinje slovom Ž. Navedite predmet iz škole koji počinje slovom O.
Navedite brend odeće koji počinje slovom G. Navedite sport s loptom koji počinje slovom K. Navedite začin koji počinje slovom B. Navedite državu koja počinje slovom E. Navedite mitsko biće koje počinje slovom Z. Navedite alat koji počinje slovom Č. Navedite glagol koji počinje slovom T. Hvala što ste gledali. Nadam se da ste uživali i naučili nešto novo. Ako vam se svidelo, zapratite nas. Vidimo se u narednom videu.